U organizaciji Revočkog kluba Spartak i lokalne samouprave koja je pružila svu podršku, Subotica će naredne godine biti domaćin kadetskog prvenstva Evrope. To je ogromno priznanje pre svega za grad, ali posebno za Revočki klub Spartak koji je stvorio svojim radom veliki broj asova i šampiona Evrope i sveta poput Sretena Damjanovića, Boška Marinka, Momira Petkovića, Refika Memiševića, Karolja Kasopa, Senada Rizvanovića, pa čak do novih asova poput Davera Štefaneka, Dejanja Frankovića i mnogo, mnogo drugih. Najuspešniji klub u gradu pokazao se i prethodnih godina kao odličan domaćin i organizator, od čega se posebno ističe organizacija memorijalnog turnira Refik Brale Mišević. Mislim da ovim Revočki klub potvrđuje da je jedan od najuspešnijih sportskih kolektiva kada je u pitanju grad Subotica, verujem i šire. Hteo bih da napomenem da osim jednog značaja za grad Subotica kao što je to sportski, da je to jedna i lepa prilika da grad Subotica ugosti negde oko između 500 i 600 takmičara i jedan veliki broj ljudi koji će moći da poznaju grad Subotica. Na seniorskom evropskom prvenstvu što je bilo u Banatu od 1. do 6. aprila ove godine na kongresu cele Evropske Hrvatske federacije jednoglasno je donešena odluka da se prvenstvo Evrope za kadete za rvanje prišlomenskim stilom, slobodnim stilom i rvanje za žene održi u Subotici. Hrvatski klub Spartak iza sebe ima velikih tradicija sa jako mnogo medalja, 32 svetske evropske olimpijske, to je dosta puta ponavljam, ali moram ponovo da ponovim iz razloga i zato je dobio ovo takmičenje i u buduće će sigurno da dobija, jer do sad nismo bili zainteresovani, a sad hoćemo ozbiljno da radimo, da stvaramo ponovo prvake sveta, olimpijske pobednike. Mislim da ćemo biti dostojni domaćini, da će Revočka mladost Evrope sa najlepšim uspomenama otići iz našeg grada i da ćemo se sasvim sigurno posle toga rado i vraćati. Revočki klub Spartak je, donoseći odluku u kandidaturi, zapravo želeo na neki način pomalo i da oproba svoju snagu i svoj autoritet, da vidimo kako na naš klub gledaju eminentne međunarodne organizacije koje su kompetentne da dodele organizaciju jednog ovakvog takmičenja.